ja. Gdje ima dima, ima i vatrenih usteda. Samo u Ideji. Ćevapi, ražnjići i pileći ražnjići rolovani u slanini. Samo 3,99. Kupovinom preko 1 kg pilećeg bataka sa karabata komadi, začin C, 125 grama, dobijate gratis. Kupovinom madi pileće roštiljske kobasice, K plus sok možete kupiti za 1 cent. 20% popusta na marinirano meso. A samo u većim Ideja prodavnicama potražite roštilj na ćumur za samo 9,99. Fenomenalni april u Ideji.